Nikola Pejčić, posle Hercega na konferenciji Miloš Dragović, Crna Gora. 1500 muškarci. Zatim Nena Gristića, Lazarevac, Dejan Antonović, Sremska Mitrovica. Već pominjeni Nikola Ričević, Partizan 45, odnosno samo Partizan, izvinjam se. Bibić daleko napred. A još jedno pozivamo Ivana Markovića da dođe do zone za proglašenje pobednika. Ivan Marković, takmičar Partizana 45, da dođe do zone za proglašenje pobednika. Pogledaj, to je tempo Elzona Bilića. Zastrašujući tempo. 500 metara za 1.13. A ide Zaviša Đukić na 2.05. Bilić Kiću, 2.05. A Elzon Bilić, koji se igrao juniorskim rekordima Srbije, prošle godine na otvorenom, na 1500, 3.5 metara, ide nevjerovatno. Pejčić. Elzon Bilić, šesti na svetskom juniorskom prvenstvu, prošle godine, u ovoj disciplini otvorenom, na 600 metara za njega. Pojačava Nikola Ličević. Elzon Bibić 2.31 hiljadu metara prolaz. Poslednje 400 za Bibića. Nikola Ličević pojačava. Elzon Bibić 300 metara. 3.02. Ajmo, podrška za Bibića! Za Glazbog, da. Još malo da idemo, 3.31, vrlo blizu. Ajmo, cela kala, idemo! Re 46-53, veći rekord. Odluče trka Nikola Rečevića. Pejčić pa treći Dukadinović. Miloš Dragović. Anturović. 3-4-6-53, Elzon Bibić. Pa Ristić.